Nakon važne domaće pobjede nad Igmanom, nogometaši Visočke Bosne u 9. kolu Prve lige federacije koje ne rasporede ovoga vikenda, očekuje teško gostovanje u Simnom Hanu kod domaće Sloge, trenutnog lidera šampionata i inače posle žuto-ljubičastih, drugog najuspješnijeg domaćina dosadašnjeg dijela prvenstva. Tim trenera Darka Vojvodića ima učinak od 4 pobjede kući iz isto toliko susreta uz impresivnu golu razliku 18-0. S druge strane, izabranici trenera Ive Ištuka su na 3 gostovanja ostvarili 3 remija i jedini su za sada neporaženi tim lige, a da li će tako ostati nakon ovog derbija ostaje da se vidi. U prošloj takmičarskoj sezoni nogometaši Bosne su u Visokom dosta lako savladali Slogu rezultatom 3-1, dok je u Simnom Hanu bila 2-1 za domaćina u utakmici koju su obilježile sudijske pogreške na račun Bosne. Za nadat se da će ovoga puta proteći sve korektno i da će pobjedu odnijeti bolji tim. Dijeljenje pravde na susretu Sloga Bosna povjereno je Adnanu Kasupoviću iz Bihaća, dok su njegovi pomoćnici Sarajlije Šesto i Zahiragić. Evo parova 9. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. U subotu 15:30 sastaju se Mostaro Velaž Slaven, u Čapljini Čaplina Rudar, u Konjicu Igman Iskra, u Jajcu Metalege Travnik, u Gradačcu Zvijezda Orašje, u Bihaću Jedinstvo Tošk, u Sarajevu Olimpik Brasto. U nedjelju u 15:30 u Simnom Hanu sastaju se Sloga i Visočka Bosna.